periodu epidemije koronavirusa Dom zdravlja Bar je radio po specijalnom režimu. Redukovan je broj ljekara i medicinskog osoblja koji su radili po smjenama, a dio je bio predviđen kao rezervni kadar kako bi bila izbjegnuta infekcija zaposlenih. Uprkos tome, odrađen je ogroman broj pregleda. Mi smo odmah na početku preduzeli sve mjere kako bi rizik za infekciju naših zaposlenih sveli na minimum. Odmah smo formirali kontrolne punktove, odvojili smo kontakt između odjeljenja za odrasle i odjeljenja za djecu. Samo onima kojima je temperatura bila normalna su mogli da uđu u dom zdravlja. I naravno, ako je epidemiološka anketa bila negativna. U isto vrijeme smo izveli još jednu preinaku na našem prostoru. Napravili smo, kao što ste mogli već da vidite, izolacionu sobu. Da smo obavljali tu kompletnu funkciju predviđenu programom i planom rada Doma zdravlja, govori podatak da su naši izabrani doktori u ovom periodu od 13. marta do 1. maja obavili 22.000 pregleda. Od 4. maja ljekari i medicinsko osoblje rade u punom kapacitetu. Pozivam pacijente ovim putem da putem telefona zakazuju preglede kod svojih izabranih ljekara, jer i dalje važi pravilo, ono nije naravno ukinuto, da u prostorije doma zdravlja može da uđe samo određen broj ljudi. U periodu epidemije zaposleni u higijensko-epidemiološkoj službi Doma zdravlja uradili su oko 600 testiranja na COVID, vršili nadzor nad više stotina ljudi kao i brinuli o državljanima Crne Gore smještenim u karantine u Sutomoru i Ulcinju. Testiranje i uzimanje briseva radi se i dalje i to je sad i u povećanom obimu, pogotovo što znamo da u najveći broj zdravstvenih ustanova u koje upućujemo naše pacijente, ne mogu da uđu ukoliko nemaju nalaz mikrobiološke laboratorije da su COVID negativni. U karantinima još uvijek imamo jedan određen, ali nešto manji broj ljudi. U Sutomoru i u Ulcinju. I kroz oba dva karantina je prošlo do sada nešto oko 700 naših državljana. Epidemiolozi i epidemiološka služba obilazili karantin i tu možemo da se pohvalimo i da pohvalimo pripadnike naše vojske, koji su sarađivali sa nama na jednom visokom nivou i ta saradnja je bila vrlo uspješna za sada, bez ikakvih problema. Prevencija je najvažniji cilj rada Doma zdravlja, a ponovo se pokazalo da je dobra i pravovremena prevencija jedan od najefikasnijih načina zaštite zdravlja, a isto tako i najekonomičniji, istakla je pomoćnica direktora magistar Katarina Malić. To dakle možemo i u ovoj situaciji potvrditi, dakle kroz rad naše higijensko-epidemiološke službe, čiji je rad upravo unapređenje i prevencija zdravlja građana, a ispostavilo se da je pravim i pravovremenim preduzimanjem preventivnih mjera uspostavila se, dakle, kao i što i znamo, jako dobra epidemiološka situacija u našoj opštini. U Domu zdravlja od 4. maja ponovo se sprovodi vakcinacija djece. Iz ove ustanove pozivaju roditelje da preglede zakazuju putem telefona. Mogu reći da je veliki odaziv bio roditelja koji su čekali da ponovo počnemo sa radom. U momentu kada je počela epidemija COVID-om, mi smo napravili strukturnu reorganizaciju dečijeg odjeljenja, tako da je sada primarna zdravstvena zaštita koja se odnosi na imunizaciju i pregled dece u savjetovalištu potpuno odvojena od bolesti dece.
Napravljen je odvojen ulaz i nema mešanja ni sa kim od drugih pacijenata, kao što je nekada i bilo u domu zdravlja. U vremenu epidemije koronavirusa u Baru su radile i sve područne ambulante doma zdravlja u Virpazaru, Sutomoru, Starom Baru i Ostrosu. Razmišlja se i o turističkoj sezoni koja će u ovakvim uslovima, bez obzira kojeg obima bude, svakako donijeti nove obaveze i pozornost ljekarima i medicinskom osoblju. Mi uvijek možemo da damo opremu i ljudstvo, odnosno izvršioce usluga, ali neke materijalne uslove koji su potrebni za organizaciju tih ambulanti moralo bi da pruži lokalna zajednica. Tu se prvenstveno misli na prostor, pogotovo na prostore koji se nalaze na punktovima utjeha, veliki pjesak, čanj. Nadam se da ćemo i sada kao i do sad imati kvalitetnu i dobru saradnju sa lokalnom upravom. Bar je atraktivan grad za sve u Crnoj Gori, te su migracije stanovništva pretežno usmjerene ka njemu, ističe dr. Stanišljević, što dodatno otežava rad doma zdravlja. Prema podacima Fonda za zdravstvo, 14 do 16 hiljada građana iz susjednih opština ne mogu da izaberu doktora, a zdravstvenu zaštitu ostvaruju u Baru, bez mogućnosti da dom zdravlja pokrije svoje troškove na ime toga.